Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. U Domu kulture Milosav Buca Mirković održana je usmena javna rasprava o nacrtu budžeta opštine Aleksandrovac za 2024. godinu, koji prema projektovanim prihodima iznosi 1.045.533.084,57 dinara. Nacrt budžeta detaljno je obrazložila Marija Radičević, načelnica za budžet i finansije. Ona je istakla da je ostvarenje budžeta za 2023. godinu bilo preko 860 miliona dinara, što je u odnosu na ukupne kapacitete opštine zadovoljavajuće. Ove godine nadamo se boljem punjenju budžeta jer imamo povećanje plata u javnom sektoru kao i povećanje određenih poreza. Očekujemo i finansijsku podršku Vlade Srbije i resornih ministarstava u realizaciji kapitalnih opštinskih projekata, istakla je načelnica Radičević. Učešće u raspravi uzeo je veći broj građana i političkih stranaka Župe koji su predložili povećanje izdvajanja finansijskih sredstava za asfaltiranje puteva, izgradnju mostova, izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže, nagrade najboljim učenicima i studentima za novorođenčad, borce rata i drugo. Odgovarajući na njihove zahteve i predloge, predsjednica opštine Jelena Paunović konstatovala je da treba ulagati u poboljšanje kvaliteta života građana, ali da nije moguće odjednom realizovati sve predloge. Jednostavno moramo da radimo ono što je najpotrebnije građanima Župe, a to je ono što je ušlo u plan budžeta za ovu godinu. Ako se budu stvorile veće mogućnosti, izvršit ćemo rebalans budžeta i nastaviti sa ulaganjima. Jednom rečju, moramo se osloniti na ono čime raspolažemo, zaključila je predsjednica Paunović. Inače, pitanje usvajanja budžeta za ovu godinu odbornici Skupštine opštine razmatraće na narednoj sednici. Na sednici opštinskog veća kojom je predsjedavala predsjednica opštine Jelena Paunović, doneto je niz važnih odluka za efikasniji rad lokalne samouprave. Jedno od takvih je i predlog odluke o budžetu opštine za ovu godinu, koji je utvrđen nakon sprovedene javne rasprave. Obrazlažući nacrt budžeta, Marija Radičević, načelnica za budžet i finansije, istakla je da će ove godine za kapitalne investicije komunalne infrastrukture iz opštinske kase biti izdvojeno 208.816.304,57 dinara, što će doprineti boljem kvalitetu života građana. Većnici su usvojili programe poslovanja za ovu godinu i to za javno-komunalno stambeno preduzeće Aleksandrovac, javno preduzeće Poslovni centar Župa Aleksandrovac i Agencije za knjigovodstvene usluge. Potom su utvrdili predlog odluke o prenosu katastarske parcele u Plešu u javnu svojinu Republike Srbije, na kojoj će, kako je planirano, biti izgrađena trafostanica veće snage koja će jakom strujom snabdevati čitavu Gornju Župu. Članovi opštinskog veća imenovali su novi štab za vanredne situacije koji broji 31 član. Povodom održavanja Međunarodnog sajma vina Župa 2024, opštinsko veće imenovalo je organizacioni odbor koji će se starati o sprovođenju programa i ciljeva manifestacije. Na sednici utvrđen predlog rešenja o izboru članova odbora za društveno-ekonomski razvoj, socijalna pitanja, urbanizam i građevinarstvo, te rad sa mesnim zajednicama, zaštitu i unapređenje životne sredine, odbora za poljoprivredu, za predstavke i pritužbe građana i drugih. Većnici su utvrdili predlog razrešenja starih članova upravnih i nadzornih odbora te imenovali nove u svim opštinskim javnim preduzećima, ustanovama i školama. U organizaciji Muzeja vinarstva i vinogradarstva, Dobrotvornog udruženja Kolo srpskih sestara i udruženja Ž kao žena i kao župa povodom 8. marta Međunarodnog praznika žena, otvorena je izložba ručnih radova Zlatne ruke župe. Prisutna je pozdravila direktorka muzeja Nela Ćurić. Izložba Zlatne ruke župe, koju u saradnji sa Kolom srpskih sestara i udruženjem Ž kao žena i kao župa priređujemo po treći put, ima za cilj da pokaže značaj tradicionalne kulture, očuvanje i negovanje naše tradicije i njeno prenošenje na buduće generacije.
Drago nam je da se nastavlja tradicija izlaganja ručnih radova. Nastojećemo da i sledeće godine pomognemo realizaciju ovog programa i smatramo da je to naša obaveza i deo odgovornosti prema budućim generacijama. Svako od ovih šustikli ili stolnjaka ima neprocenjivu vrednost. Mi imamo zadatak da to objasnimo i prenesemo našoj deci, rekla je ovom prilikom Smilja Džamić ispred kola srpskih sestara. Izložbu heklanih ručnih radova Zlatne ruke župe otvorila je predsjednica opštine Jelena Paunović. Ova izložba nam pruža priliku da zajedno proslavimo doprinos žena u našem društvu i ukažemo na njihovu važnost u različitim sferama života. Izložba koju danas otvaramo, Zlatne ruke župe, svedoči o talentu, snazi i raznovrsnosti ženskog stvaralaštva u našoj zajednici i pomaže da bolje razumemo bogatstvo perspektiva koje žene donose u naš svakodnevni život. Danas se setimo žena koje su pretrpele izazove i ostvarile velike uspehe, ali takođe i onih koje se dalje bore za ravnopravnost. Neka ova izložba bude podsticaj da zajedno radimo na stvaranju okoline u kojoj se ceni svaka jedinstvena ženska priča i doprinos. Otvaranje izložbe pratio je veliki broj posetilaca, predstavnika lokalne samouprave, kao i autorki mnogih radova koji krase zidove velike sale muzeja. Ovom prilikom prigodan kulturno-umetnički program pripremili su članovi Kulturno-umetničkog društva Župa. Izložba će biti otvorena do 25. marta. Neuobičajeno lepo vreme za ovo doba godine izmamilo je poljoprivrednike župe u voćnjake i vinograde. O tome razgovaramo sa Sašom Raškovićem, diplomiranim inženjerom zaštite bilja. Ono što je vrlo važno za naše poljoprivrednike jeste da napomenem da ovakva zima, hladna, odnosno malo hladna, bez snega, sa relativno visokim temperaturama, pravi velike probleme u vegetaciji koja nam predstoji zbog toga što veliki broj insekata i drugih izazivača bolesti i štetočina kod svih biljnih kultura je prezimela. Također je prezimao i veliki broj korova koji se nalazi na njivama, tako da u ovoj godini možemo očekivati više nego uobičajene štete koje mogu nastati ukoliko naravno ne dođe do blagovremenih tretmana. A to znači da naši poljoprivrednici moraju zaista odmah početi sa tretiranjima protiv insekata pre svega u ovom trenutku kada je višegodišnje bilje u pitanju, dakle voće, vinova loza, mora se obavezno uraditi plavo kupanje i to plavo kupanje u kombinaciji sa nekim od insekticida jer ti tretmani služe da izvrše dezinfekciju biljaka posle rezidbe i služe da se zadrže na kori i na stablu, granama i grančicama biljaka i na taj način unište zaostale odrasle insekte ili njihove larve ili lutke ili pak njihova jaja. I na taj način spreče masovnu pojavu u početku vegetacije, ali i kasnije tokom vegetacije. Dakle, imamo i plavo ulje, crveno ulje, to je kombinacija bakarnog preparata i mineralnog ulja koji ima insekticidnu ulogu, a možemo čak šta napraviti i kod kuće smešu koja se zove sumporno-krečna čorba, to je smeša sumpora, kreča i soli u kombinaciji sa mešanjem i sa kuvanjem dobijemo vrlo dobar preparat koji je usto i jeftin i koji se koristi i koji se može koristiti u svim voćarskim kulturama i u vinovoj lozi. Vrlo važna napomena jeste da se sva ova tretiranja mogu obaviti do momenta pucanja pupoljka. Registracija poljoprivrednih gazdinstava veoma je važna za poslovanje zemljoradnika. Pa evo, poljoprivredna gazdinstva se od prošle godine registruju u elektronskoj formi preko portala koji je Ministarstvo poljoprivrede uspostavilo, to je e-agrar. Prošle godine je to počelo i nekako čini mi se da je to kod velikog broja poljoprivrednika izazvalo i određene zabune, veliki broj je registrovao gazdinstva, međutim još uvijek ima nekih nerešenih situacija. Jako je bitno, i to bih posebno napomenuo, da prilikom prijave parcela, prilikom prijave promjena u parcelama, poljoprivrednici vode računa
da prijavljuju realno stanje, odnosno da sve biljne kulture koje se realno gaje na svojim parcelama upisuju takve kako jesu, jer ministarstvo je najavilo i veće kontrole, ministarstvo je najavilo i snimanje terena, upoređivanje podataka, to je s jedne strane, a sa druge strane da biste mogli da ostvarite pojedine podsticaje koje ministarstvo daje za određene kulture, takođe te morate imati realno te kulture u svom gazdinstvu. Tako da, preporuka je da poljoprivrednici vode računa koje površine i koje kulture prijavljuju. I hteo bih da kažem da sve ove stvari vezano za elektronsku evidenciju i agraru možete uraditi u Kancelariji za poljoprivredu Agrokonsultanta u Aleksandrovcu. To se radi već godinama, imamo ekipu koja je vrlo obrazovana, stručna, brza, tako da ukoliko imate nekih nejasnoća, pa to ne možete sami doraditi, izvolite u tu Kancelariju za poljoprivredu. U Aleksandrovačkom domu zdravlja nastavlja se sa besplatnim preventivnim pregledima. U nedelju 10. marta građani će moći da urade kardiološke preglede, odnosno EKG, merenje krvnog pritiska i određivanje nivoa glukoze, triglicerida i holesterola u krvi. Zakazivanje nije potrebno, već je dovoljno samo da građani odu do zdravstvene ustanove od 8 do 16 sati. Bolesti srca i krvnih sudova vodeći su uzrok obolevanja i umiranja u Srbiji i u svetu. U većini slučajeva kardiološke bolesti izazvane su faktorima rizika koji se mogu kontrolisati ili lečiti, visok krvni pritisak, gojaznost, pušenje, nedovoljna fizička aktivnost. Država ovim pregledima želi da ukaže na značaj prevencije i da preventivne preglede učini pristupačnim građanima. U Zavičajnom muzeju Župa održana je promocija zbornika Pristajem na sve, muzička istorija grupe Južni vetar, priređivača Miše Đurkovića. Prisutne je pozdravio vršilac dužnosti direktora muzeja Aca Terzić, koji je predstavio učesnike tribine. Zbornik je sastavljen od radova različitih autora, publicista, istoričara, etnomuzikologa, naučnika, rekao je ovom prilikom Miša Đurković, priređivač zbornika. Ovo je prvi pokušaj da se priča o Južnom vetru, dakle kao jednom od najvažnijih fenomena popularne muzike na ovim područjima, ispriča na jedan pristojan, što kaže, ozbiljno naučno zasnovan način, jer je uglavnom ta priča uvijek bila vezana za razne vrste politizacije, da li volite turbo folk, ne znam ovo i tako dalje. To je jedan izuzetno ozbiljan fenomen koji je makar po svojim komercijalnim uspesima daleko prevazilazio sve što je u tom trenutku rađeno, uprkos nedostatku podrške, da kažemo, zvaničnih medija. I druga stvar koja je vrlo, vrlo važna je što smo u Aleksandrovcu, dakle, ceo fenomen diskosa, činjenica da je jedan mali grad koji sad ima, ne znam, 6-7 hiljada ljudi, cela opština 20-ak, dakle, u to doba stare Jugoslavije, pored PGP-a i Jugotona, je imao diskos koji je bio jedno prosto čudo, dakle, centar muzičke industrije u to doba i to između ostalog pre svega zahvaljujući Južnom vetru i celom fenomenu koji je bio okupljen oko njega. Tako da osim vina i diskos ima ozbiljan značaj u kulturnom nasleđu srpskog naroda i Jugoslavije generalno. Jasmina Milojević, etnomuzikolog, je svoje izlaganje usmjerila najpre na analizu zvuka, ukazujući na elemente orijentalne muzike. Ovom prilikom svoje radove, koji se nalaze u zborniku, predstavili su i Vojin Šarčević, producent Radio Beograda, i Ivan Brborić, muzejski savjetnik Zavičajnog muzeja Župe, koji je govorio o istoriji nastanka diskosa. Miodrag Mija Milutinović, dugogodišnji direktor i vlasnik diskosa, istakao je veliku ulogu i značaj ove izdavačke kuće, koja je bila kompletan organizator, proizvođač i finansijer. Pored mnogobrojne publike, promociji zbornika, prisustvovala je i predsjednica opštine Jelena Paunović, njen zamenik Nemanja Pribaković, kao i ljudi koji su dali nemerljiv doprinos u radu naše diskografske kuće. Apel građanima Aleksandrovca da se pridržavaju zakona o zaštiti od požara. Obzirom da je u prethodnom periodu na teritoriji Rasinskog upravnog okruga zabeleženo enormno povećanje požara na otvorenom prostoru, ovim putem apelujemo na građane opštine Aleksandrovac da ne spaljuju ostatke strnih useva, biljne ostatke kao i smeće na otvorenom prostoru. Zakonom o zaštiti od požara zabranjeno je spaljivanje strnih useva, smeće i biljnih ostataka i zato je zaprećena kazna za pravna lica
lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara. Također, članom istog zakona zabranjeno je loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume, izuzev na za to obeleženim i obezbeđenim mestima u skladu sa propisanim merama zaštite od požara. Za nepoštovanje ove odredbe zakona zaprećena je kazna za fizička lica od 10.000 dinara do 50.000 dinara. Još jednom apelujemo na građane opštine Aleksandrovac da se pridržavaju zakona o zaštiti od požara i drugih zakona zarad opšteg dobra svih nas. Muzička škola Stevan Hristić iz Kruševca, istureno odeljenje u Aleksandrovcu, odsek harmonike i klavira, već tri decenije školuje veoma uspešne đake koji talentom i velikim radom, uz podršku svojih nastavnika, nižu uspehe na republičkim i međunarodnim takmičenjima. O tome govore profesori harmonike Dragan Miljković i klavira Margareta Rašić. Prošle godine smo imali ukupno 9 nagrada, 6 prvi nagrada i 3 druge nagrade. Bili smo na međunarodnim takmičenjima u Aleksincu, Smederevu i u Beogradu. A ove godine imamo u planu da idemo i na republičko takmičenje koje će biti održano u Kragujevcu. Takođe ćemo posetiti i međunarodna takmičenja koja će biti održana u Aleksincu, je sad prvo u aprilu, posle u Smederevu i u Beogradu mladi virtuoz i na kraju republičko takmičenje u Kragujevcu. Pričam i u moje ime kolege Miloša Stanojlovića. Učenici su stvarno veoma talentovani, imaju ogroman potencijal, pogotovo bi izdvojio Stojaković Lazara i Petković Đorđa. Poznati smo po dobrim rezultatima, po dobrim i kvalitetnim đacima, svake godine pregršt nagrada. Ove godine smo krenuli sa takmičenjem solfeđa republičko, koje je bilo u novembru mesecu, dve prve i jedna druga nagrada, a u pripremi su takmičenja za drugo polugodište, međunarodna i republička iz klavira i međunarodno takmičenje solfeđa i teorije muzike u Beogradu. Teško je, ali mi se borimo. Zaista se borimo, ovo su vredna deca, rade, uče, kolege zaista predano rade sa njima, isto kao i ja, i zato su tu rezultati. Do sada se nije desilo da se vratimo bez neke nagrade, bila to prva, druga ili treća. Učenici ove škole uvek su ozbiljna konkurencija na takmičenjima, a zasluge svakako pripadaju i njihovim nastavnicima harmonike, klavira i solfeđa. Aleksandrovačko udruženje Badnjak organizuje humanitarno putovanje na Kosovo i Metohiju u periodu od 29. do 31. marta ove godine. Polazak autobusa sa putnicima organizovan je iz Beograda ispred hrama Svetog Save u noći između 28. na 29. mart. Potom sledi dolazak u Aleksandrovac i preuzimanje ostalih putnika. Cena putovanja je 6.000 dinara u dve jednake rate. Za sve informacije možete kontaktirati Strahinju na broj telefona 060 557 8120. Sport. U okviru 16. kola zone Zapad, težak poraz fudbalera Župe na gostovanju u Jasenovu. Posle sasvim solidnih pola časa igre, Župljani su izgubili meč od Orlova sa 4-0. Na svom terenu Vinogradar je igrao nerešeno 1-1 sa fudbalerima Petoletke iz Trstenika. Župa je na 5. mestu na tabeli sa 22 boda, dok su Zleginci na 12. mestu sa 16 bodova. U narednom kolu očekuje nas župski derbi, gde će Župa dočekati Vinogradar.
U okviru 15. kola prve rukometne lige Zapad, rukometni klub Župa 54 porazila je ORK Mačva iz Bogatića rezultatom 35-29. Sve vreme naša ekipa držala je rezultat u svojim rukama i ni u jednom trenutku se nije pobeda dovela u pitanje. Na tabeli vodi Metalac iz Valjeva, dok je Župa 54 na 6. mestu. Župu sledećeg vikenda očekuje gostovanje u Kruševcu istoimenoj ekipi. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.